Bili ste selektor Srbije i Crne Gore, sada se sastaju Srbija i Crna Gora. Kako se osjećate? Pa dobro, malo neobično. Ovo je specifična utakmica koja je možda trebala da se desi i ranije. I već smo u januaru mjesecu, ja i predsjednik Fudbalskog saveza Srbije, Kokeza, bili dogovorili da odigramo jednu prijateljsku utakmicu u Beogradu pred odlazak reprezentacije Srbije na svjetsko prvenstvo u Rusiji. Ali poslije toga bio je taj žrijev krajem januara i dodijelio nas je u istoj grupi. I evo, došla je ta prva, neko kaže, istorijska, pa na neki način jeste, ali mi smo odigrali dosta utakmica u mlađim kategorijama i kadeti, omladinci, mlade reprezentacije su igrali, ali ovo je prvi susret ta reprezentacija i zato to donosi toliku draž i neku, da kažem, specifičnost trenutne situacije, da kažem, u Podgorici. I sami ste spominjali da selekciju Crne Gore neće voditi neko ko ne zna jezik. Tako je prvi selektor bio Zoran Filipović, on je postavio i temelj ove reprezentacije. Pa dobro, File je naš čovjek iz, ako ne znate, iz okoline Podgorice, iz Kosića. On je naš čovjek, mi ga svojatamo, iako je njegov otac, on je još kao klinac se oselio za Srbiju i pravio karijeru, i napravio karijeru u Crvenoj zvezdi, poslije u Benfici i poslije kao trener. I normalno je bilo da dovedemo jednog stručnjaka za taj prvi period i Filipović je na neki način ušao u istoriju crnogorskog fudbala kao prvi fudbalski selektor i to će ostati zapisano. Sad ga je put ponio, da kažem, na drugu stranu i bit će malo neobično i za gledaoce i za sve vidjeti ga na klupi reprezentacije Srbije, ali to je život i to treba prihvatiti. Sada je selektor Ljubiša Tombaković koji je napravio odličnu ekipu i fenomenalna atmosfera. Prošle godine ste bili jako blizu baraža. Da li ste zadovoljni tim rezultatima? Mi smo zadovoljni, naravno, rezultatima u prošlim kvalifikacijama. Napravili smo dobar rezultat. Napravili smo smjenu generacije, podmladili smo dosta reprezentaciju i u jednom takvom momentu kad idete na podmlađivanje ne možete da očekujete neki veliki rezultat. Mi smo bili na pragu iznenađenja fudbalske javnosti kako u Crnoj Gori, tako i šire, da se možda domognemo i baraža. I malo je falilo, ali u tim određenim presudnim momentima pred najvažniju utakmicu imali smo dosta povrijeđenih igrača. Imali smo pehove i kartone, tako da nismo uspjeli da se domognemo baraža, što ne znači da kroz ovu Ligu nacija i kroz sljedeće kvalifikacije nećemo uspjeti u tome. Tumbaković je napravio jednu dobru grupu igrača, podmladio reprezentaciju i naravno da smo svi zadovoljni kako za sada radi svoj posao. Što je to što nedostaje Crnoj Gori da se plasira na europsko ili svjetsko prvenstvo? Sigurno veći fond igrača. Nama kad fale dva, tri igrača, mi smo u velikom problemu. Jer mi nismo velika država kao što je Srbija i, da kažem, i Hrvatska i ostale države. Mali nam je fond igrača, ali moram da kažem da nam je Island dao svima domaći zadatak, jer Island ima 325.000 stanovnika i on je dao domaći zadatak svim manjim savezima da mogu da vjeruju i da moraju da vjeruju da mogu da se domognu jednog velikog takmičenja. Oni su to ostvarili i pokazali da se može. I ja se nadam da u nekom narednom periodu, uz malo više sportske sreće u tim odlučujućim utakmicama, da budemo bez povreda i kompletni, da ćemo moći da ostvarimo i taj san izlazak na jedno veliko takmičenje. I ova Liga nacije je zapravo i najbolja šansa da se ostvari san svih Crnogoraca. Pa jeste, ali san svih ostalih. Grupa nije ni malo laka. Grupa u jednoj grupi gdje je Rumunija i Srbija, ne možete da kažete da je lako se kvalifikovati. Pa i ako budete prvi, prvo mjesto ne znači ništa jer postoje još dvije utakmice do igravanja da bi se domogli evropskog prvenstva. Ali evo, vidjet ćemo šta će biti. U nekom periodu kad su svi žalili za tom rang listom UEFA i FIFA, bilo je za Ligu nacija bolje da ste što slabije plasirani, tako da će biti neka reprezentacija koja će po znacima navoda zalutati na evropsko prvenstvo, ali UEFA je došla do jedne dobre solucije da omogući tim državama manjim da mogu da se kvalifikuju i da se
fudbal treba igrati na svim dijelovima Evrope. I ova Liga nacije je pun pogodak UEFA. I da se osvrnemo malo i na Srbiju kao večerašnjeg protivnika. Kako Srbija, tako i Crna Gora ima ovih personalnih problema. Srbija malo više jer će doći bez Matića, Kolarova i vidio sam i Ljajića. Mi igramo bez Savića, moguće i Vukčevića. Tako da smo i jedni i drugi u jednom položaju ne baš najboljem, gdje selektori imaju svojih problema. Mislim da selektor reprezentacije Srbije lakše će riješiti te probleme, nedostatak ove trojice, nego što će naš selektor. Tako da ono što je najbitnije je da utakmica protekne u fer i korektnoj igri i da sva dešavanja kako na stadionu i oko stadiona pod Goricom prođe u najboljem redu. Iako se to odigra u fer i korektnom ambijentu i ne bude incidenata izvan stadiona, ja ću biti najsrećniji. A neka pobijedi ko bude bolji. Kao što Ljubiša Tumbaković rekao, fudbal zaseni sve ostalo. Pa jeste, fudbal je... Postoji, ja uvijek kažem, postoji sport i postoji fudbal. Jer ipak fudbal je na ovim prostorima iznad svih ostalih sportova. I za kraj samo da spomenemo, kada se spomenuli ostale prostore, region, Hrvatska je ostvarila definitivno najveći uspjeh, ali evo i Bosna i Hercegovina sa prosinečkim ima dobre rezultate, Makedonci isto idu korak. Uz kako vam se čini? Hrvatska je napravila veliki rezultat. Žao mi je što su izgubili u finale jer su bili bolji protivnik sat vremena i poklonili su dva gola Francuzima. Splet nesrećnih okolnosti ih je doveo do toga da ne pobijede tu utakmicu. Srbija je ispala iz grupe na svjetskom prvenstvu zaslugom sudija i sudijskih grešaka. A ovo sad Hrvati, vidite i sami, poslije jednog velikog uspjeha doživjeli su jedan debakl. Bosna je pokazala svoj kvalitet, imaju jednu grupu gdje objektivno trebaju da budu prvi, reprezentacija Austrije u padu. Dokle Makedonija ima tu lakšu grupu jer oni su bili slabije plasirani od nas. Drago mi je i uvijek se radujem uspjesima država iz okruženja, to jest bivših republika Jugoslavije. Uvijek navijam za njih i drago mi je kad imaju rezultate. U ovom momentu, kao što ste rekli, ove određene reprezentacije gaze idu ka evropskom prvenstvu. Hvala puno. Hvala i vama.